Šahide, Omerdić i njegova djeca pozivaju borbu do šampiona srednje kategorije. Šampion zlatan je brani titulu. Za druge strane Šaronja Karla Mandorića i sudar neporaženi Ruško Benita Inotema, Benita Brajkovića Inote Marija i Kukan Danijela Blaževića. Busovačak i Seljak, sudar Ruško i Kukan. Prince, lijepo mu je ime, samo još da mu je kažu princezu, ali uskoro i nabavili se mu. Sabahudin Varupa, domaće najbolji. Prince sa svojim vlasnikom Sabahudinom čeka Ivu Ilića i njegovog sina Igora sa Jelenkom. I to je sudar neporaženi. Manđi Poko, Muhameda Živčića, Rich Ulan sa svojim zećom, Dulik Spejd sa svojim Mesijem i Osman Selman sa svojim gumeni. Ikeljići nam dolaze, jel tako, iz Ramića, iz Ključa, tako momci. Ramići su 12. gospod ponovo, da vidimo. I ovoj borbi je se pričalo putem interneta, putem grupe 4 rodara, Narodni portal i ostalih grupa. Ike Korida, Džida Korida i oba dobra. Vidio se sad ište. Vojči. Dobro, Ikeljići dolaze iz Vojića, izvinjavam se. Ja znam da je Ruđa Ikeljići. Vidio se sad ište. Dosta radim i ovaj posao u Ukrajini. Eto, u Ramića sam pozvat 12. osmog kod Mehre, braće Pajić. Da vidimo ko će prvi krenuti, ko će napasti svoga protivnika, doći do pobjede. Neka budu spremni braća Koprđe, ko svojih žuje i Seđa Čizmiće, ko svoga Perana. Da kažu glavne sudije, ajmo lagano obu stranu. Vidim ovaj pokret Zireta obostrano. Kada sam prije nekih 15 godina bio na federalnoj televiziji gost u centralnom zatvoru kod Adija Sarajnića, nasuprot mene profesor magistar veterinarskog fakulteta Velimir Venišević, kada su trebali da zabrane Koride, pitali su me kako vi nagonite bikove vodače. Ja sam rekao, ima sudija. I on malo ovako pokraži, mi njih ne nagodimo, mi njih ne tiramo. I ovo dobre borbe od sudara, može lopu zoj. Publiko, ovo je dobra sigurna borba i bit će još bolja. I kako napada publiko! U šta je ovo, ljudi moji? Može lopu zoj publiko, ne gledimo ovu borbu. Dobra borba, dobra borba, oba dobra. Dobro se radi. Čeno je danas upario. Čeno je obilazi Koride sve, podržava i gledao je danas da njegova publika ovdje u Bištranima bude zadovoljna. Ali će Vabđinca i mjesta industrije Ake danas probajte, ako niste zadovoljni recite nama odmah, ali vi ćete sigurno. Ureni su braća Ikeljić sa svojim Šaronjom, Jelvedin Pipo Jelvić sa svojim Jelenkom. Evo sokole, ej čaka, čaka. Euro Vasel, Euro Vasel. Evo
se! Pazite se! Puno vas je u areni! Šta